Kompanija Aleksandrović Marketi u saradnji sa kompanijom Family u periodu od 10. septembra do 10. oktobra organizovala je nagradnu igru za svoje potrošače u svim Aleksandrović prodajnim objektima u Negotinu, Kladovu, Boru i Zaječaru. Pored nagrada u vidu proizvoda brenda Family, glavna nagrada je bila veš mašina, a dobitnici su izvučeni u megamarketu Aleksandrović u Negotinu. To je već neka tradicija da se organizuje nagradna igra, nagradni konkurs na temu na šta me asocira Family. Potrebno je bilo da kupe svi potrošači koji su bili zainteresovani za učešće u nagradnom konkursu, da kupe dva proizvoda, da na kuponu napišu svoje ime, prezime, broj telefona i da napišu kreativno, što kreativnije, na šta ih asocira Family, na šta ih asociraju Family proizvodi. Nagradna igra je trajala mjesec dana od 10. septembra do 10. oktobra. Bilo je veliko interesovanje. Naravno, ko je imao najviše sreće, vidjet ćemo ovom prilikom. Sada ćemo izvući i dobitnika. Glavna nagrada je veš mašina Beko, koju daruje Family kompanija. I 20 drugih robnih nagrada, također to su Family proizvodi. Interesovanje za nagradnu igru je bilo veliko. Kutije su bile postavljene u svim našim prodavnicama. U 18 maloprodajnih objekata, u Zaječaru, u Kladovu, u Boru u 3 prodavnice, u Negotinu na 8 prodajnih mesta, u svim selima oko Negotina. Najveće interesovanje je bilo u Kladovu, moram da pohvalim Kladovljane koji su bili najkreativniji i koji su najviše kupovali Family proizvode i koji su na što bolji način opisali na šta ih asocira Family. Evo sada ćemo da izvučemo srećnog dobitnika da vidimo ko je to osvojio veš mašinu. O, jedan poduži tekst na šta je asocira Family. Morat ću da skinem ovaj račun da vidimo sve to, da li je pre svega ispravno. Malo se ovaj... da ne oštetimo ovaj račun i da pročitamo na šta je to srećnog dobitnika asocirao Family proizvod. Kaže ovako: Family me asocira na porodicu, stalno mislim šta treba kupiti za sve članove porodice i asocira me na sreću i na sve njihove osmehe. Da svi u Familiju imaju smiley face. A dobitnik je Dragana Jovanović iz Kladova. Srećna dobitnica Dragana Jovanović iz Kladova svoju nagradu, odnosno novu veš mašinu, može preuzeti u prodajnom objektu u Kladovu, dok će spisak sa imenima ostalih dobitnika biti objavljen u našoj emisiji TV Mozaik u nedelju 20. oktobra u 20 časova, kao i na Facebook i Instagram stranicama Aleksandrović Marketa.